check it tonight. Gospodine ministre, baza Trnka, zastava, 3 oficira, 3 podoficira, 19 profesionalnih vojnika, obezbedio je administrativnu liniju prema Kosovu i Metohiji i kontroliše kopnenu zonu bezbednosti u skladu sa elaboratom baze i naređenjima pretpostavljene komande. Raportira komandir baze, kapetan Aleksandar Spasojević. Oficiri, podoficiri, vojnici, zdravo! Zdravo! Mir! Stop! Što su ljudi? Ti ćemo da obiđemo i baze dole koje se nalaze u južnom delu Republike Srbije. Tako da, mislim, neće biti baze koju tokom ovog zimskog i prolećnog perioda nećemo obići. Toliko moramo i toliko smo dužni prema svim pripadnicima vojske. Gospodine ministre, baza Trnka nalazi se na 10 km jugozapadno od grada Kuršumlije u rejonu sela Trnka, tačnije između seoskog groblja i trigonometra 944. Pravac severa, moja tajna tačka, dimnjak iza objekta baze i dalje.